Ruska armija povratila je 50% teritorije u Kurskoj oblasti od ukrajinskih oružanih snaga i mogla bi da krene u ofanzivu na Zaporožje, piše The Economist. Visoki ukrajinski zvaničnik kaže da bi sljedeća meta Rusije mogao biti napad na grad Zaporožje, veliki industrijski centar na jugu Ukrajine, piše časopis. Rusija je već povratila do polovine teritorije koju je Ukrajina prethodno zauzela u Kurskoj oblasti, rekao je isti izvor za Economist. Ranije su oružane snage Rusije napredovale u nizu oblasti u Zaporoškoj oblasti, ali tamo još nije bilo velikih akcija. Ukrajinski analitičari dodaju da region Zaporožje i Dnjepropetrovsk imaju strateški značaj za odbrambenu sposobnost Ukrajine, mnogo veći od Donbasa, gde se trenutno vode glavna neprijateljstva. Da li će Rusi stvarno krenuti ka Zaporožju, ostaje da vidimo, a vi ostanite sa nama, jer ćemo mi ispratiti sve to za vas.